Delegat Kluba Srba u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Radovan Kovačević rekao je da predsjednik Republike Srpske i lider SNSD-a Milorad Dodik i ova stranka ne vode politiku po bilo čijoj instrukciji, niti u bilo čijem interesu, već isključivo u interesu građana koji su ih birali. Očigledno je da su zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Denis Zvizdić i družina, što smo mogli čuti iz izjave njegovog predsjednika Elmedina Konakovića Veži konja gdje Tiaga kaže, navikli da dobiju određenu terapiju i jasne instrukcije na koji način će da se ponašaju, pa iz tog razloga nikako ne mogu da shvate da Milorad Dodik i mi iz SNSD-a ne vodimo politiku po bilo čijoj instrukciji niti u bilo čijem interesu, nego isključivo u interesu naroda i građana koji su nas birali, što je za njih neshvatljivo, rekao je Kovačević za RTRS, komentarišući izjavu Zvizdića da je Dodik uzimajući pogrešnu terapiju, koju mu permanentno propisuju u Kremlju, prihvatio ulogu protivnika euroatlantskih integracija, europskih vrijednosti, vladavine prava i dalje demokratizacije Bosne i Hercegovine. Zvizdić kaže da Dodik vodi žestoku politiku protiv Bosne i Hercegovine, Dodik u suštini vodi politiku u interesu Dejtonske Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, srpskog naroda i svih građana Srpske. Za njih je to potpuno neshvatljivo jer njih ne zanima Dejtonska Bosna i Hercegovina. To je Bosna i Hercegovina koju oni uporno ruše jer žele Bosnu i Hercegovinu u kojoj će biti isključivo mjesta samo za Bošnjake i ni za koga drugog. Protiv toga ćemo se uvijek boriti, tako nešto sigurno neće moći da postoji u Bosni i Hercegovini ili Republika Srpska neće biti u takvoj Bosni i Hercegovini, poručio je Kovačević. Kovačević je rekao da su Federaciji Bosne i Hercegovine pružene ruke za razgovor o tome kako da se očuva Dejtonska Bosna i Hercegovina i da se vratimo u okvire ustava i ustavnog poretka, dodajući da ukoliko se to ne desi, postoje druge opcije i ponude iz Republike Srpske. Ne treba kriti kakve su to opcije, nemamo problem da to izgovorimo. To je nešto što se zove mirno razdruživanje i mislimo da je to dobra opcija, ukoliko nam oni već poručuju da ne žele da žive sa nama, istakao je Kovačević.